Iako nije politička ličnost, ćerka je najpoznatijeg političara u Republici Srpskoj, Milorada Dodika. U poslednje vrijeme njeni tvitovi plijene pažnju javnosti. Za emisiju Oči u oči objektivno, koja se emituje utorkom u 18:00, na Facebook stranici portala Banja Luka.net i YouTube kanalu portala Banja Luka.net i u 21:00 na Elta televiziji govori Gorica Dodik. Prvi put u javnosti za našu televiziju i portal Banja Luka.net. Gledamo se utorak.